Slede vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Najmanje 60 osoba je poginulo u požarima koji se od ponedeljka ne smiruju u oblasti istočno Datine, izjavio gradonačelnik Rafine Evangelos Bornos. On je za grčku Sky televiziju rekao da je broj stradalih stalno raste, prenosi Reuters. Vojska pojačava patrole, požar je verovatno podmetnut, a osim stradalih stotine ljudi se vode kao nestali, imaju povređenih. U Grčkoj je proglašena vanredna situacija, premijer i članovi vlade otkazali su zakazane sastanke i putovanja. Grčki mediji kažu da je reč o vatrenoj stihiji biblijskih razmera, veliki broj kuće je nestao, spasilačke ekipe na svakom koraku pronalaze ugljenisana tela. Strahuju se da ima i više žrtava budući da se mnogi javljaju vatrogasnoj brigadi i prijavljuju nestale, prenosi grčka agencija ANA. Među žrtvama je dosta dece, a prvi nalazi govore da su celi okruzi gradova Rafina, Mati i Nea Makri potpuno uništeni. Na obilaznici oko Beograda kineski i azerbejdžanski izvođači su u prisustvu predsjednika Srbije Aleksandra Vučića započeli radove na izgradnji nedostajuće leve trake autoputa od mosta na Saviku do Ostružnice do tunela Straževice i obe trake do Bubanj potoka. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je da je obilaznica oko Beograda veoma važna za dobijanje trke sa Rumunijom i Bugarskom. Za preuzimanje putnika koji idu za Grčku ili Tursku, on je rekao da će do kraja godine suštinski biti gotova autoput od Obrenovca do Čačka. Da ćemo obilaznicu imati do 2021. godine, a do kraja godine također i Grdelicu pa autoput do Bugarske. Srbija će imati najviše autoputeva u regionu sem Grčke koja veća i dobija veliki novac iz Evropske unije, dok mi se gradimo sami svojim novcem zahvaljujući reformama i pametnoj politici koju smo vodili, rekao je Vučić. Skupština Srbije usvojila je zakon o ljudskim ćelijama i tkivima koji definiše koje zdravstvene ustanove mogu podneti zahtev za obavljanje poslova u toj oblasti, kao i uslove koje banke ljudskih tkiva treba da ispunjavaju. Novi zakon je propisao pojednostavljenje procedure izdavanja dozvola zdravstvenim ustanovama za obavljanje poslova iz oblasti ljudskih ćelija i tkiva, kao i uspostavljanje informacionog sistema u pomenutoj oblasti. Zakon je pružio mogućnost svakom punoletnom građaninu Srbije da zabrani u pismenom ili usmenom obliku darivanje svojih tkiva, kao i mogućnost članova porodice da to učini u trenutku smrti ukoliko se umrlo lice nije za života izjasnilo u vezi sa tim. Rekonstrukcija centara najmanjih ruralnih naselja u Staropazovačkoj opštini Surduka i Krnjiševaca je u toku. Predmet uređenja centra Surduka je četvorokraka raskrsnica na ukrštanju ulica Senke Dobrički, Cara Lazara, Marka Kamenjara i ulice Ilije Šašića. U okviru pomenutih ulica predviđeno je uređenje okolnih površina, parkinga, pešačkih staza, zelenila, autobuskih stajališta, kao i rasvete i uređenje slivnika. U Krnjiševcima se sprovodi investicija koja podrazumeva rekonstrukciju trokrake raskrsnice na ukrštanju Vojačke ulice, Partizanske i Ugrinovačke. Takođe biće uređene okolne površine kao i rasveta i atmosferska kanalizacija, a rok za završetak radova je kraj septembra. Na teritoriji opštine Stara Pazova postoje tri bazena i to u Pazovi, Starim Banovcima i Surduku. Na sva tri bazena angažovane su i spasilačke službe i u proteklom periodu nije bilo intervencija poput onih u Jakovu i Jagodini, čiji smo bili svedoci proteklih dana. Dva utapanja za dva dana tokom protekle nedelje alarm su službama koje brinu o bezbednosti kupača na bazenima, pogotovo onih najmlađih. Na pazovačkim bazenima o bezbednosti kupača brine spasilačka služba. U dane vikenda kada je na bazenu više od 200 kupača, o njihove bezbednosti brine 8 spasilaca, a ukoliko je taj broj manji, iako vremenske prilike ne idu na ruku, broj spasilaca je 3. Pored ove, na pazovačkim bazenima, čiji kapacitet 1200 kupača sa velikim i malim bazenom, brine još 4 službe. O kvalitetu vode brine Zavod za javno zdravlje u Sremskoj Mitrovici, a uzorak iste se uzima na svakih 2 sata. Iako vremenski uslovi ovog leta nisu najpovoljniji, pazovački bazen od početka sezone posetilo je preko 3000 posetilaca. Deca iz socijalno ugroženih i hraniteljskih porodica sa teritorije Staropazovačke opštine, njih 46, stiglo jutro su odmaralište Crvenog krsta u mestu Baošići. Ovo je druga godina za redom kako Centar za socijalni rad Stara Pazova u saradnji sa Crvenim krstom, a uz podršku lokalne samouprave organizuje letovanje za one kojima je pomoć neophodna i bez ove akcije to ne bi mogli da priušte. 10 dana koliko će boraviti deca će u Crnoj Gori svakodnevno imati pregršt aktivnosti, od časova učenja plivanja do kreativnih radionica.
Srpski tenisar Dušan Lajović eliminisan je na startu turnira u Hamburgu, pošto je danas u prvom kolu izgubio od Španca Fernanda Verdaska sa 6-3, 4-6, 7-6. Lajović imao prednost brejka u trećem setu, a potom i vojstvo od 5-4 u taj brejku i servis, ali je Španac preokrenuo i slavio drugi put u petom međusobnom duelu. U većem delu Srbije sutra će biti umereno i potpuno oblačno, mestimično s kišom, pljuskovima i grmljavinom. U Staroj Pazovi sutra jutarnja 19, maksimalna dnevna 29 stepeni. Sa vremenskim podacima završavamo vesti. Hvala vam na pažnji, prijetno.